U Velikoj Obarskoj kod Bijeljine večeras oko 18 časova i 40 minuta dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su dve osobe povređene, saznaje BN Televizija. U nezgodi su učestvovala dva vozila marke Peugeot. Prema informacijama sa lica mesta, jedno od vozila sletelo je u obližnje dvorište nakon sudara. Vozilom hitne pomoći povređena majka i ćerka prevezene su u urgentni centar Bijeljinske bolnice Sveti Vračevi. Prema izjavama dežurnih u bolnici, stepen povreda još nije poznat jer su pregledi u toku. Kako BN nezvanično saznaje, vozač koji je udario automobil u kojem su se nalazile majka i ćerka imao je 2,3 promila alkohola u krvi. Policija na terenu i uviđaj još traje.